Pod krovom sportske sale u Boljevcima ponovo su se okupili osnovci iz Sučina kako bi ovoga puta odmerili znanje i snage u rukometu u okviru sada već tradicionalnog projekta koji javno preduzeće za sport i rekreaciju i Savez za školski sport realizuju u saradnji sa Sekretarijatom za sport i omladinu i gradskom opštinom Surčin. Ovo nam je drugo po redu takmičenje na opštinskom nivou između naših osnovnih škola u ovoj kalendarskoj godini. Opet su sve škole sa teritorije naše opštine zastupljene. Trenutno iza nas je meč između osnovne škole iz Dobanovaca i 22. oktobra i Surčina, kao što su bili u fudbalu. Nadam se da će i ovde danas najbolji da pobedi i tako da im želim da se lepo provedu ove današnje igre ovde u Boljevcu. Da sve prođe u najboljem redu i po fair pravilima, pobrinuli su se profesori fizičke kulture, u ovom slučaju i treneri ekipa. Ovo je vrlo značajno prije svega za našu školu, a i vidim da su se odazvali veliki broj djece i učenika i da je kvalitet vrlo dobar, vrlo dobar. Odazvalo se 6 škola, ako se ne varam. Velike se bitke ovdje biju. Ovo je vrlo značajno i za razvitak naše djece, za budućnost. Ne moramo svi biti profesionalni sportisti, ali bi bilo poželjno da se bavimo tom rekreacijom i sportom kako bi se razvijali sutra kao bolji ljudi. U opštini se trude da svake godine obezbede bolje uslove za takmičenja. Za razliku od ranijih godina, naši školarci imaju priliku sada da treniraju i da se bave sportom u sali u Dobanovcima. I samim tim preduzeće za sport i rekreaciju gradske opštine Surčin u saradnju sa gradskom opštinom Surčin i sekretarijatom za sport ćemo pomoći da se organizuju što više ovakvih školskih takmičenja između svih osnovaca u našoj školi, u našim školama i pored toga svega zajedno sa sekretarijatom za sport i omladinu organizujemo sajam školskog sporta. Naši klinci su sad uveliko već krenuli na plazmine i igre mladih. Tako da su sve škole uzele učešće. Sport je odlična grana kojom se naše deca bave i nadam se da će tako i nastaviti. Naredno atletsko takmičenje učenika biće održano u aprilu u Balon sali Integral.